Krizni štab opštine Teslić i civilna zaštita i svi organi su vrlo uspješno organizovali pomoć opštini, odnosno gradu Doboju. Veliki broj dobrovoljaca koji su fizičkom snagom se uključili u čišćenje i sanaciju grada su tu iz Teslića i zaista velika zahvalnost Dobojlija Tesliću ovdje je vidljiva na svakom koraku. Velike su količine hrane, svih potrepština, da ne govorimo o brojevima, zaista velike količine koje dolaze iz Teslića i ja sam zaista ponosan na to. Pozivam i dalje da se ova aktivnost nastavi. Svako jutro u 8 sati ispred zgrade Crvenog krsta dobrovoljci se mogu javiti za odlazak u Doboj, bit će obezbeđen prevoz. Apelujem da svi koji su zainteresovani, zaista ima mnogo ljudi koji se raspituju, ponesu sa sobom najneophodniji alat, mislim na lopate i rukavice. Ono što nemaju, obezbedit ćemo mi, obezbedit će se također lunch paket, tako da se ta aktivnost ovdje u Doboju mora nastaviti, jer zaista prijeti opasnost od epidemije zbog svih ovih stvari koje su se ovdje desile i mogli ste ih vidjeti i na kadrovima. Također smo danas imali priliku da propratimo i obezbijedimo prolaz konvoja iz istočnog Sarajeva, dakle Pala, Ilidže, Sokovca i tako dalje. Sa gradonačelnicima i načelnicima ovih opština smo propratili konvoj jer se nije moglo direktno proći prema Doboju zbog zastoja u Maglaju, pa su preko Hatkinih njiva i opštine Teslić, evo zajedno smo došli ovdje u Doboj i tu pomoć proslijedili. Svuda je teško, u Tesliću ima mnogo problema, mi ćemo zaista maksimalno se angažovati i angažujemo se svaki dan i svaki trenutak na sanaciju Teslića, međutim velika nam je obaveza da pomognemo i Doboju i svim drugim opštinama koje su ugroženije od Teslića. Mi smo počeli i organizujemo svakodnevno prikupljanje pomoći za sve koji su nastradali ovom prilikom. Prethodnih dan smo se vratili iz Bijeljine juče, danas smo u Doboju, zato što mislimo da je Doboj u ovom trenutku najugroženiji pored Šamca. Spremamo se također i za Šamac sa jednim konvojem humanitarne pomoći. Radi se o organizaciji u štaba za vanredne situacije grada Istočno Sarajevo, teritorija grada Istočno Sarajevo i svi načelnici, odnosno sve opštine, sve nevladine organizacije, Crveni krst, omladina, borci, lovci i inače stanovništvo Istočnog Sarajeva zna kako je kad se neko nađe u stanju elementarne nepogode, kad se nađe u ovakvim situacijama, jer smo mi više puta do sad preživljavali slične situacije i ono što moram reći i zahvaliti se naravno i našim stanovnicima da se odazivaju u velikom broju i da su spremni da pomognu maksimalno koliko je to u njihovoj moći za sve one koji su ovom prilikom dobro nastradali. Mi smo odmah krenuli u akciju što se tiče grada Istočno Sarajevo. Grad Istočno Sarajevo broji 6 opština, nama se pridružile još opštine Rogaca, Han, Pjesak, Istočno Novo Goražde, Čajniče, Višegrad, Rudo i privrednici tog dijela Republike Srpske. Građani i danas skupljaju, već treći dan mi šaljemo pomoć, čekali smo moment kada će nam javiti da je prohodno do Doboja, odšla su od građana Istočnog Sarajeva prvo 2 šlepera vode, hrane, danas je došlo još oko 30 tona hrane, najveći dio toga u mlijeku, dječjoj hrani, vodi, ulju, šećeru, brašnu, lijekovima, lopatama, čizmama, vrećama za spavanje, ovim dekama, ćebadima. Znači ovo je prva naša posjeta danas i mi smo dovukli 30 tona hrane, lijekova, vode. Ostavit ćemo danas ova 2 kamiona sa posadama i došli smo da vidimo šta je najpotrebnije. Znači, nakon sastanka koji ćemo imati sa načelnikom opštine i narodnim poslanikom, mi ćemo opet doći sutra da pripomognemo našoj braći u Doboju, odnosno našem narodu. Mislimo da je to naša obaveza, jer kako god je bilo nama teško u Istočnom Sarajevu, ljudi iz Doboja su se odazivali na naše pozive. Mi znamo šta je elementarna nepogoda, ne tako rijetko zadesi nas u vidu snijega, tako da se saosjećamo i najbolje znamo šta znači kad ti dođe prijatelj u posjetu. Smatrali smo da mi ne možemo ni trebamo mirno da spavamo, nego trebamo da se uključimo i da mobilišemo sve kapacitete koji su nam na raspolaganju i sve resurse i da pružimo pomoć ugroženom stanovništvu na području Republike Srpske. Kako je teklo to skupljanje
Pa prvu količinu namirnica koje smo obezbijedili, to je zajednička, evo da kažem, donacija bila od strane grada i gradskih opština Sokoca, Iliđe, Istočnog Novog Sarajeva, Pala, Istočnog Starog Grada i Trnova. Tu prvu količinu namirnica smo otpremili u Bijeljinu. Juče smo bili na području Bijeljine, Šekovića i Bratunca. Danas smo pozvali stanovništvo da se odazovu, da pomognu u prikupljanju pomoći, privredne subjekte, institucije, ostale ustanove, svi oni koji mogu da pomognu, odazvali se našem pozivu i za veoma kratko vrijeme, evo vidite da smo prikupili značajnu količinu namirnica koje smo evo danas ovim nekim prijekim putem dovezli do Doboja. Ja želim da se zahvalim svim ljudima koji pomažu gradu Doboju, jer sigurno da je ovo kataklizma i katastrofa koja je podesila grad Doboj i građane, tsunami, uništeno je sve, ljudima su uništeni domovi, radnje, poslovni objekti, sve je uništeno. Ja se želim opet i dalje zahvaliti, molim sve da prevaziđu bilo kakve političke priče, bilo kakve aktivnosti koje, ako neko stvarno misli da na tuđoj nesreći ljudskoj može zasnivati svoju kampanju, ja takvom politikom niti ću se baviti, niti želim da se bavim. Svi ljudi dobre volje koji mogu da pomognu, neka pomognu. Bez obzira na vjeru, vjersku pripadnost, nacionalnu pripadnost, stranačku pripadnost, ja mislim da je to jedino što sada treba. Treba nam sloga, treba nam jedinstvo i da svi ovi ljudi koji pomažu, da damo dostojanstvo i da zapamtimo ko su nam bili prijatelji u najtežim sigurno periodu za grad Doboj od njegovog postojanja.